Povodom Svetskog dana borbe protiv dijabetesa, koji se obeležava 14. novembra, akcija besplatne provere nivoa šećera u krvi biće realizovana par dana ranije, u subotu 9. novembra sa početkom u 9 časova. Akcija će biti sprovedena ispred Centra za dijalizu Doma zdravlja dr. Mladen Stojanović u Bačkoj Palanci. Društvo dijabetičara je osnovato davne 1982. godine. Prvi neki podaci koji smo mi pronašli u arhivu Vojvodine oko registracije datiraju iz 1987. godine. U ovakvom obliku društvo postoji od 2007. godine, od kada je revitalizovalo rad. U tom nekom radnijem periodu tih, hajde da ih nazovemo, nestabilnih vremena, možda čak i ratnih, 90. godina društvo je bilo u moratoriju. Od 2007. godine na inicijativu lekara i znači današnjih članova, društvo je revitalizovalo rad i postoji u današnjem obliku. Tokom 2019. godine u Domu zdravlja Bačke Palanke registrovano je 4060 osoba koje su se obratile lekarima radi provere ili eventualne dijagnostike dijabetesa, što predstavlja znatan porast u odnosu na prosječan broj obolelih. Primećeno je da se u posljednje vrijeme šećerna bolest sve češće dijagnostikuje kod dece osnovnoškolskog uzrasta i mladih. Povodom obeležavanja Svetskog dana borbe protiv dijabetesa 14. novembra organizovat ćete besplatnu proveru šećera u krvi. Recite nam nešto više o samoj akciji. Pa tako je. Akcija je po 12. put organizuje se ove godine, znači od revitalizacije društva 2007. godine. Društvo svake godine na taj dan ili približno tom datumu, organizuje besplatnu akciju merenja šećera u krvi za sve građane naše opštine i za sve zainteresovane po tom pitanju. Odzivi su dosta veliki, vidjet ćemo kako će se to sutra sve odigrati. U 12 prethodnih godina bilo je svakakvih rezultata i bilo je dosta ljudi koji, nažalost, nisu znali da imaju problem sa šećerom u krvi. Nažalost, ni jedna akcija u našoj praksi do sad nije se dogodila, a da barem jednog ili dva ispitanika ne nađemo sa takvim problemom. I recite nam za kraj, dakle, akcija će se održati sutra, koliko časova, na kojoj lokaciji i šta će se desiti, recimo, ako bude nepogodno vreme, gde će akcija biti realizovana? Pa to je već, da kažemo, tradicija. Akcija počinje tradicionalno u 9 časova, subotom, tada ima dosta ljudi, pijačni je dan. Tradicija ostaje i sa te strane što se tiče mesta organizacije, znači to je ispred samog centra za dijalizu. Ukoliko bude kišno vreme, loši vremenski uslovi, ovdje ćemo se pomeriti nekoliko metara samo ispod tende kod pekare, tako da to je praktično isto mesto gdje je zakazano.